Iza svake bolesti kriju se paraziti. To kaže čuvena doktorica Hilda Clark. Naš imuni sistem se svakodnevno bori sa parazitima. I nemaju ih samo osobe koje čuvaju životinje, kako to inače kažu ljudi. Imamo ih apsolutno svi. Dokle god je imuni sistem jak, ta borba je uspešna. Prilikom pada imunog sistema, paraziti pobeđuju, a mi gubimo. Zato je najbolje da se koristi neki antiparazitni program. On se uglavnom sastoji od crnog oraha, pelina i kranfilića. Najbolje je ako se u to i doda zeolit, tako da formula parazit stop je odlična u borbi sa parazitima. Usitnjeno bilje u kombinaciji sa zeolitom izgleda ovako. Uzima se tokom 42 dana ujutru na prazan stomak, tako što se stavi jedna kafena kašičica ove formule i prelije se sa čašom vode. Promeša se i popije se. Nije lošeg ukusa, malo je gorko, ali tako i treba da bude. Tako da paraziti stop.